Ovo priznanje mi puno znači. Najviše rad toga što sam dobio za ono što ja najviše volim, a to je sloboda. Što sam učestvovao u odbrani moje domovine, a isto tako i zaštiti kulturno-historijskog nasljeđa. 1994. godine sa Patriotskom ligom smo zaštitili Zemaljski muzej u Sarajevu. Međutim, evo, nažalost, danas je on zatvoren. Međutim, ja sam optimista i nadam se da ćemo vrlo brzo uživati u ljepotama muzeja.